U današnjem video radu predstavljam novi kineski rotacioni top protivvazduhoplovne odbrane kao pandan američkom artiljerijskom sistemu bliske PVO Phalanx CIVS. Naime, Kina navodno razvija ono što bi moglo postati najmoćniji rotacioni top na svetu, revolucionarni projekat dizajniran da se suprotstavi jednom od najtežih izazova u modernom ratovanju, hipersoničnom oružju. Predstavljen kao višecevni rotacioni artiljerijski sistem u okviru projekta Metal Storm, novi kineski projekat artiljerijskog oruđa PVO je potvrdio da nadmašuje američki mornarički sistem Phalanx Clones in Weapon System, odnosno CIVS, nudeći rešenje velike brzine i velikog obima za presretanje i neutralisanje hipersoničnih pretnji. Ovo oružje sledeće generacije razvijaju naučnici Severnog univerziteta u Kini i predstavlja značajan iskorak u vatrenoj moći i tehnološkim inovacijama. Za razliku od tradicionalnih topova srednjeg kalibra ili sistema naoružanja bliske PVO kao što je američki CIVS, kineska metalna oluja je projektovana da isporuči neuporedivu brzinu paljbe do 450.000 metaka u minuti po topovskoj cevi. Ova ogromna vatrena moć se postiže kroz naslagani dizajn projektila u kojem se više metaka unosi u jednu cev i ispaljuje sekvencijalno koristeći beskontaktni elektromagnetni sistem paljenja putem kalema. Svaki hitac se ispaljuje za samo 17,5 mikrosekundi, eliminišući mehanička ograničenja i omogućavajući oružje da odmah reaguje na pretnje velike brzine. Ono što ovaj sistem dodatno izdvaja je njegova upotreba pametne municije ugrađene sa minijaturnim senzorima i čipovima za podatke. Oni omogućavaju praćenje putanje, brzine i performansi u realnom vremenu, poboljšavajući tačnost i dijagnostiku sistema. Da bi upravljao intenzivnom toplotom i pritiskom generisanim tako visokim stopama paljbe, Metal Storm uključuje jednokratne cevi u punjivim spremnicima, što predstavlja inovativno rešenje za kontinuirani rad u ekstremnim uslovima. Ali ovaj koncept artiljerijskog naoružanja bliske PVO nije potpuno nov. On se zasniva na nasleđu australijskog projekta Metal Storm, koji je 1990-ih razvio pronalazač Mike O'Dwyer. Taj rotacioni top je koristio elektronski sistem ispaljenja projektila i istovremeno punjenje cevi sa više granata kako bi se postigla do tad nedostižna stopa otvaranja vatre, ali se borio sa problemima kao što su upravljanje toplotom i kontrola celokupnog sistema, što je dovelo do prekida tog programa. Kineska verzija međutim izgleda da je prevazišla ova ograničenja koristeći savremena dostignuća u nauci o materijalima, digitalnim kontrolnim sistemima i elektromagnetnom paljenju. Jedan od najperspektivnijih aspekata ovog oružja je njegov potencijal integracije na više platformi. Artiljerijski sistem Metal Storm je dizajniran da bude prilagodljiv na različitim platformama, uključujući kopnene sisteme protivvazduhoplovne odbrane, mobilna kopnena vozila i pomorske ratne brodove. Ova fleksibilnost bi mogla omogućiti Kini da upotrebi ovaj top u širokom dijapazonu borbenih sredstava i platformi, od svojih kopnenih snaga do pomorskih flota, a posebno na razaračim i fregatama gde je presretanje pretnji iz vazduha velike brzine sve veći prioritet. Sistem metalna oluja predstavlja radikalno drugačiji pristup u odnosu na postojeće sisteme kao što su Phalanx CIVS, odnosno Close In Weapon System, američke mornarice ili ruski Panzer S1 hibridni sistem PVO. Američki Phalanx, na primjer, koristi top kalibra 20 mm Gatling principa, koji ima brzinu vatre od 4500 metaka u minuti za presretanje dolazićih raketa i aviona. Oslanja se na radarske i infracrvene senzore za detekciju i praćenje ciljeva, ali je ograničen mehaničkim ograničenjima i kapacitetom municije. Slično tome, Panzer S1 kombinuje topove i rakete kako bi dejstvovao po različitim vazdušnim pretnjama, ali se u velikoj meri oslanja na precizno nišanjenje i vođeno dejstvo kako bi ostvario precizan pogodak cilja,
a potrebno mu i duže vreme ponovnog punjenja u odnosu na pomenute kineske i američke artiljerijske sisteme PVO. Nasuprot tome, kineska metalna oluja favorizuje pristup dejstvu po cilju u vazduhu po količini vatre, stvarajući gust zid projektila koji bi mogli neutralisati ciljeve zasićenjem projektila u vazduhu, a ne samo preciznim dejstvom. Ova doktrina velikog obima, odnosno količine vatre i jeftinog kinetičkog presretanja, mogla bi biti posebno efikasna protiv hipersoničnih pretnji, koje je izuzetno teško pratiti i uništiti zbog njihove brzine, variabilnosti visine i manevrabilnosti. Sa brzinama koje prelaze 5 maha, hipersonične rakete nude minimalno vreme reakcije za tradicionalne odbrambene sisteme. Metal Storm posjeduje ultrabrzinu otvaranja paljbe, u kombinaciji sa pametnom municijom i potencijalnom integracijom veštačke inteligencije, može značajno povećati šanse za uspešno presretanje ciljeva u vazduhu u par kritičnih sekundi. Razvoj takvog sistema odražava strateški fokus Kine na asimetrične tehnološke prednosti u modernom ratovanju. Dok druge nacije, uključujući Sjedinjene Američke Države, Rusiju i članice NATO, ulažu hipersonično oružje, trka je sada jednako intenzivna i na drugoj odbrambenoj strani, odnosno protiv merama koje će se suprotstavljati hipersoničnom oružju koje se danas već upotrebljava u Ukrajini. Usmerena energetska oružja, radarski sistemi sledeće generacije i presretači vođeni veštačkom inteligencijom su deo šireg odgovora na nove pretnje iz vazduha koje deluju po novim fizičkim principima. U tom kontekstu kineski artiljerijski sistem Metal Storm može se pojaviti kao jedinstveno, dozirano u smislu sposobnosti i isplativo rešenje za suprotstavljanje brzim raketnim pretnjama u bliskoj budućnosti. Sve u svemu, ako se uspešno primeni ovaj novi artiljerijski sistem PVO, ovo oružje bi moglo redefinisati doktrinu protivvazduhoplovne odbrane kratkog dometa i pružiti odlučujuću prednost u scenarijima u kojima se vreme do cilja meri u milisekundama. Ovaj složeni borbeni sistem koji deluje po novim principima ne samo da prikazuje ambiciju Kine da primenjuje najsavremenije vojne tehnologije, već i naglašava promjenu u načinu na koji se napredne pretnje u vazduhu rešavaju na modernim bojištima 21. veka.